Projektom revitalizacije lokalnih i nekategorisanih puteva obuhvaćeno je 36 sela sa teritorije grada Kragujevca sa ukupnom dužinom svih saobraćajnica od 28 km. Vrednost radova u ovoj prvoj fazi iznosi oko 200 miliona dinara. U Cvetojevcu je danas asfaltirano 760 metara puta. Ovo je jedan deo, znači, saobraćajnica iz programa rekonstrukcije i revitalizacije saobraćajnica u lokalnih i nekategorisanih puteva. Ovo je deonica koja je dužine 760 metara i nadamo se danas ćemo završiti i nastavljamo put Novog Milanovca. Ovo je vrlo bitna jedna saobraćajnica koja spaja Cvetojevac i Novi Milanovac. Za stanovnike seoskog područja saobraćajnice imaju veliki značaj, a njihovo uređenje obezbeđuje lakšu komunikaciju. Taj deo puta je bio planiran još prošle godine da se uradi, sada se završava, to je deonica od 760 metra koja spaja jedan stari deo gde je asfaltirano, taj naselak je, ima jedan od 500 metra ima asfalta, sad je spojeno dotle. Tokom dana asfaltiran je i deo saobraćajnice kroz Poskurice. Inače, radnici niskogradnje ovog proleća rade i preko vikenda, a zbog obimnih poslova ovo preduzeće angažuje i podizvođače.